Poštovani građani opštine Krupanj, obraćam vam se ispred Doma zdravlja Krupanj. Na inicijativu Ministarstva zdravlja Republike Srbije u nedelju 19. maja 2024. godine biće organizovani preventivni pregledi u Domu zdravlja Krupanj u ulici Vlade Zečevića broj 61 u vremenu od 8 do 17 časova u cilju otkrivanja bolesti kada još nema ispoljenih simptoma. U okviru preventivnih pregleda radit će se merenje krvnog pritiska i EKG, snimak srca, ultrazvuk abdomena, odnosno ultrazvuk stomaka i određivanje kompletne krvne slike u laboratoriji. Pregledom su obuhvaćene odrasle osobe koje nemaju tegobe, koje nemaju simptome i nemaju dijagnostikovano oboljenje, a cilj je otkrivanje bolesti u ranoj početnoj fazi, jer su prevencija i rana dijagnostika ključni faktori za pozitivan ishod liječenja svake bolesti. Ove preglede nije potrebno zakazivati, nije potrebna overena zdravstvena knjižica. Građani koji dođu na pregled ne bi trebalo ujutru da doručkuju kako bi laboratorijski i ultrazvučni pregledi bili što adekvatnije urađeni. Ministarstvo zdravlja i država Srbija planiraju da se preventivni pregledi nastave i u budućnosti, a kojom dinamikom će ići zavisi od odziva građana i potrebe stanovništva. Zato pozivam građane opštine Krupanj da uzmu učešća u ovoj akciji Ministarstva zdravlja, obave preventivne preglede i pokažu odgovornost prema sopstvenom zdravlju i zdravlju svoje porodice. I zato, dragi građani naše opštine Krupanj, u nedelju 19. maja 2024. godine dođite u Dom zdravlja Krupanj, izmjerite krvni pritisak, uradite EKG srca, ultrazvuk stomaka i nalaz kompletne krvne slike i povećajte svoju odgovornost prema zdravlju. Dr. Milenko Krsmanović, direktor Doma zdravlja Krupanj.